Osnovna škola Treći Kragujevački Batalion je jedna od najvećih u Kragujevcu. Pohađa je gotovo 750 učenika, a na listi je 50 najboljih škola u Srbiji. Proslava 53. dana škole bila je prilika da se sumiraju rezultati rada u prethodnom periodu. Direktor Slobodan Živanović istakao je da je u godini na izmaku škola u potpunosti rekonstruisana. Ove godine smo imali sreću da je najveća investicija u istoriji škole obeležila prethodnu godinu, jer mi imamo sreću da u jednom danu škole u principu slavimo i kraj kalendarske godine, zahvaljujući sredstvima koje smo dobili posredovanjem grada Kragujevca. Škola je dobila preko 30 miliona, zahvaljujući čemu je urađena kompletna rekonstrukcija. Učenici su uz pomoć učitelja i nastavnika povodom dana škole pripremili i izveli prigodan program. Zaslužnima su uručene zahvalnice i priznanja, a uspešnim sportistima pehari. Do naredne proslave u školi očekuju da održe nivo kvaliteta nastave, ali i privuku nove učenike.